Kompanija Dunav osiguranje u saradnji sa udruženjem novinara Agropres u okviru projekta Žene u agrobiznisu 27. septembra je u Gornjem Vrtogošu u Pčinskom okrugu realizovala edukativnu radionicu na temu osiguranja poljoprivredne proizvodnje i imovine gazdinstva. Zaista mi je drago što smo došli u ove krajeve da razgovaramo sa poljoprivrednim proizvođačima i da ih motivišemo da osiguraju svoju poljoprivrednu proizvodnju, jer smatramo da država sa svojim podsticajima i kompanija Dunav osiguranje mogu da ih zaštite trenutno od nepogoda koje ih mogu zadesiti tokom njihove poljoprivredne proizvodnje. Boban Kostić, direktor glavne filijale u Vranju, istakao je da ova filijala pokriva područje opština Vranje, Vladičin Han, Surdulica, Bosilegrad, Trgovište, Bujanovac i Preševo i da je za ovo područje poljoprivreda jedna od strateških privrednih grana i ima izuzetan ekonomski i socijalni značaj. A što se tiče ovog područja i područja koje pokriva filijala, zabeležen je trend povećanja likvidiranih šteta. Recimo, u toku 2017. godine bilo je preko 55 odštetnih zahteva i likvidirane su štete u iznosu preko 7 miliona dinara, dok je u isto vreme fakturisana premija bila oko 3,5 miliona dinara. Ove godine se taj trend nastavlja, tako da smo imali oko 126 zahteva za nadoknadu štete, što ukupno čini iznos od preko 7 miliona dinara isplaćenih šteta, dok je premija osiguranja bila oko 5,5 miliona. Ovo nam govori da je ova vrsta osiguranja neprofitabilna trenutno za kompaniju pa i za samu filijalu Vranje, ali mi i dalje nastavljamo da radimo na ovoj vrsti osiguranja iz razloga što smatramo poljoprivredu jednu od strateških grana privrede za ovo područje, ali i uopšte za čitavu državu. Permanentno se radi na edukaciji stanovništva s ciljem da se ukaže na značaj osiguranja i u tom smislu treba posmatrati i održanu radionicu na kojoj u direktnom kontaktu s osiguranicima Dunav ukazuje na značaj osiguranja i razumevanje osiguranja kao investicije koja štiti poljoprivrednu proizvodnju, a ne kao dodatni namet i trošak. Ovakva radionica sa temom žene u agrobiznisu znači da se žene kao stub domaćinstva, odnosno poljoprivrednih gazdinstva u ruralnim područjima, stavljaju na više mesto u odlučivanju i u kreiranju politike domaćinstva. Osiguravamo sve, 15 godina osiguravamo u Dunav osiguranju. Osiguranje je i značajan segment, posebno u poljoprivredi. Kompanija Dunav osiguranje u svoju paletu usluga osiguranja imovine uvrstila i kombinovano osiguranje domaćinstva, čuvar kuće, idealno upravo za poljoprivredna gazdinstva.